Danas su predstavnici humanitarne organizacije SOS Balkan Rute uručili novogodišnji paketiće za takmičara Atletskog kluba Sloboda Tenograd i djecu organizacije Hrabro srce, člana specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine. Evo, uz podršku humanitarne organizacije SOS Balkan Rute na čelu sa Petrom Vlasandićem zaista smo dobili lijepu vijest da su odlučili da doniraju novogodišnji paketiće za dva kvalitetna udruženja na nivou lokalne zajednice grada Tuzle i mislim da su prepoznali udruženje Hrabro srce i Atletski klub Sloboda Tenograd koji već godinama zajedno sarađuju i mislim da je to za djeci još uvijek na neki način zadovoljstvo i mislim da smo i tekako zahvalni za sve ono što su ljudi prepoznali kada je u pitanju rad ne samo u lokalnoj zajednici nego na neki način u okviru specijalne olimpijade, Atletskog kluba i svih onih koji su angažovani počev od samih roditelja, predstavnika udruženja, roditelja Atletskog kluba Sloboda Tenograd koji u ovakvom vremenu pandemije korona virusa COVID-19 dovode svoje djece. Djeca i roditelji iz organizacije Hrabro srce su također izrazili zahvalnost na ovom humanom gestu, koji je izazvao zadovoljstvo i osmijehe na dječjim licima. Pa meni je drago da se ta udruga koja je iz Austrije, koja je donijela te paketiće djeci, jer za njih je i mali poklon velika stvar, jer to su djeca koji malo treba pokloniti pažnje, pokloniti samo da oni osjećaju da nisu zaboravljeni u ovom društvu, da neko misli na njih, tako da mi se borimo evo, u Hrabrom srcu na više načina, da imaju sportske aktivnosti, da imaju olimpijade, da se druže, da se socijaliziraju i tako dalje. Mislim, to je za njih velika stvar. Atletski klub godinama realizuje aktivnosti projekata specijalne olimpijade kroz organizacije takmičenja i svi drugi vidova saradnje.